Dobro veče. Pratite vesti radio televizije Stara Pazova. Samit lidera regionalne inicijative Otvoreni Balkan počeo je danas u Beogradu u prisustvu predsednika Srbije Aleksandra Vučića i premijera Albanije Edija Rame i Severne Makedonije Dimitra Kovačevskog. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić, otvarajući danas samit inicijative Otvoreni Balkan u Beogradu, poručio je kako po njegovoj oceni od uspeha ovog projekta zavisi koliko će zemalja koje su članice ove inicijative uspeti da osiguraju svoju dobru ekonomsku budućnost, ali istovremeno i da on učvrsti mir i stabilnost u regionu. Važno je da dobro razumemo da su mir i stabilnost od ključnog značaja za nas, poručio je Vučić i zamolio Evropsku uniju za više razumevanja za region. Ministar poljoprivrede Srbije Branislav Nedimović, ministar poljoprivrede Severne Makedonije Ljupčo Nikolovski i ministarka poljoprivrede Albanije Frida Krivka potpisali su na samitu Otvorenog Balkana u Beogradu sporazum o mehanizmima prehrambene sigurnosti na Zapadnom Balkanu. Ministri inicijative potpisali su i memorandum o saradnji Srbije i Albanije u energetici, memorandum o razumevanju o saradnji u oblasti filma i audiovizuelnih delatnosti na Zapadnom Balkanu, kao i operativni plan u oblasti civilne zaštite između Srbije, Albanije i Severne Makedonije. Nova cena evrodizela je 217,5 dinara, a evropremijuma BMB 95 180 dinara za litar, objavilo je Ministarstvo trgovine. Cena benzina je 3 dinara niža, dok je cena dizela ostala nepromenjena u odnosu na prethodnu nedelju. Vlada Srbije je trajanje uredbe kojom se regulišu maksimalne cene ove dve vrste goriva produžila do kraja septembra. Pripadnici saobraćajne policije policijske uprave u Sremskoj Mitrovici su prilikom kontrole saobraćaja otkrili trojicu vozača koji su vozili pod dejstvom psihoaktivnih supstanci, jednog pod dejstvom alkohola i bez vozačke dozvole, kao i dvojicu koji su vozili nedozvoljenom brzinom. Policija u Rumi zaustavila je 42-godišnjeg muškarca koji je upravljao Citroenom pod dejstvom kokaina, a na području Stare Pazove 23-godišnjeg vozača Audija i 21-godišnjeg vozača Peugeota pod dejstvom kanabisa. Svim vozačima je određeno zadržavanje i oni su privedeni nadležnim prekršajnim sudijama. Apelujemo na sve učesnike u saobraćaju, a posebno na vozače da dosledno poštuju sve saobraćajne propise u cilju svoje i bezbednosti drugih učesnika u saobraćaju. Prva septembarska subota ove godine takođe će biti u znaku i vojačkih pudarskih dana, koji se tradicionalno 21. put realizuju u Čortanovcima. Tradicija vinogradarstva u Čortanovcima datira iz 18. veka, kada je carica Marija Terezija poklonila graničarima deo vinorodnih obronaka Fruške gore. Najviše zasada u Čortanovcima imaju Vojčani, koji već 20 godina organizuju pudarske dane. U Čortanovcima, u svima poznatom Borovom gaju, 3. septembra planirano je i da se održi takmičenje za najuređeniji vinograd, najlepšu vikendicu, najlepše vino, najlepše voćne rakije, za najlepšeg malog pudara i za najlepšu pudarku. Manifestacija će biti upotpunjena kulturno-umetničkim programom i izložbom dečijih radova osnovne škole Milan Hadžić iz Vojke. Posetioci će moći da probaju tradicionalno pudarsko jelo jupku, koje se pravi od krompira, luka, slanine, dunst paradajza i naravno testa. Početak manifestacije zakazan je za 18 časova. Vikend pred nama donosi i motoskup u Vojki. Po 11. put u ovom selu, u parku kod Doma zdravlja, okupit će se ljubitelji motocikala, a po rečima Branislava Čobanovića, predsednika motokluba Fantomi, očekuje se učešće oko 150 motociklista iz Staropazovačke opštine, ali i regiona. Okupljanje počinje u 14 časova, od 16.30 je planiran defile, a pored druženja i zabave uz rock muziku, događaj ima za cilj i edukaciju koja je usmerena na mlade motocikliste i ostale učesnike u saobraćaju.
Ženska juniorska odbojkaška reprezentacija Srbije plasirala se sinoć sa prve pozicije u polufinale Evropskog prvenstva u Severnoj Makedoniji, pošto je u petom meču grupe 2 u Skoplju savladala Holandiju sa 3-0 u setovima 25-22, 25-17, 25-19 i grupnu fazu okončala sa maksimalnim skorom 5-0. Izabranice selektora Vladimira Vasovića u subotu 3. septembra od 19:30 igraće u polufinalu protiv Poljske. Na meču protiv Holandije najefikasnije u timu Srbije bile su Jovana Zelenović, igračica Staropazovačkog jedinstva sa 13 poena i Hena Kurtagić sa 11 poena. Inače, u dresu reprezentacije igraju i Iva Šućurović i Una Vajagić, članice odbojkaškog kluba Omladinac iz Novih Banovaca. U četvrtom kolu Srpske lige grupa Vojvodina u nedelju u Belegišu Podunavac će dočekati Radnički 1912 iz Sombora. Omladinac će gostovati ekipi Kabel u Novom Sadu, dok će jedinstvo odmeriti snagu u Šajkašu sa ekipom Borca. U četvrtom kolu Vojvođanske lige grupa Jug Radnički će u subotu u Novoj Pazovi dočekati Sloven iz Rume, dok će Dunav u Veterniku odigrati utakmicu protiv istoimene ekipe. U četvrtom kolu Sremske lige u nedelju će Jadran u Golubincima dočekati Partizan iz Vitojevca, a Sremcu iz Vojke biće rival Sremac u Deču. Sve utakmice igraju se od 16:30 časova. Sutra promenljivo oblačno, suvo i ponovo toplije na severu i zapadu Srbije sa dužim sunčanim intervalima, naročito ujutro i prepodne. Kratkotrajna kiša moguća je samo na istoku Srbije i u planinskim predelima. Najniža jutarnja temperatura od 10 do 15 stepeni, najviša dnevna sutra od 23 do 26 stepeni. U nedelju nestabilno uz smenu sunčanih intervala i lokalnih pljuskova sa grmljavinom. Pratili ste vesti Radio Televizije Stara Pazova. Doviđenja.